vam veče. Ovo je BHT Dnevnik, vijesti dana. Bosna i Hercegovina neće učestvovati na takmičenju Eurosong 2013. koje će biti održano u švedskom Malmeu. Odlučila je to poslovodni odbor radio televizije Bosne i Hercegovine. Iako su uloženi dodatni napori da se osiguraju uslovi za pripremu i realizaciju ovog važnog i istovremeno kompleksnog i zahtjevnog projekta, finansijski pokazatelji, sveukupni ambijent u našoj zemlji i ekonomska kriza doprinijeli su činjenici da se odustane od aktivnog učestvovanja. Toliko u Dnevniku. Hvala vam na pažnji. Dobroveče, u Dnevniku izdvajamo. Bosna i Hercegovina odustala od Eurosonga. Radiotelevizija Republike Srpske spremna da Aleksandriju, predstavnika Bosne i Hercegovine, pošalje na Euroviziju. Bosna i Hercegovina odustaje od Eurosonga 2013. godine. Za radioteleviziju Republike Srpske ovakva odluka BHRT-a potpuni je promašaj i neprimjerena je zbog građana koji plaćaju radiotelevizijsku taksu. Zato radiotelevizija Republike Srpske nudi rješenje. Welcome to the 57th Eurovision Song Contest. Bosna i Hercegovina odustala je od Eurosonga i to kako je potvrđeno zbog teške financijske situacije BHRT-a i Bosne i Hercegovine. Međutim, radiotelevizija Republike Srpske nudi rješenje. Generalni direktor RTRS-a i urednici muzičke produkcije obavještavaju javnost da je naša kuća spremna i kvalitetom i financijski i odgovorno da preuzme svu odgovornost na predstavljanju Bosne i Hercegovine u Švedskoj 2013. godine. Na taj način ispunili bismo obaveze prema BH javnosti i naravno imali bismo otvorenu mogućnost da promovišemo kvalitetnu muzičku scenu Banja Luke, Bosne i Hercegovine i bivše Jugoslavije. Mi tražimo podršku javnosti, a od kolega u BHRT-u način na koji bi ovaj naš predlog mogao uspješno da se realizuje. Radiotelevizija Republike Srpske u potpunosti podržava projekat grupe Aleksandrija iz Banja Luke, čija se pjesma s radnim naslovom Horizonti priprema upravo za Eurosong. Pjesmu već duže vrijeme rade zajedno s članovima grupe Aleksandrija i muzički urednici RTRS-a Maja Tatić i Jadranka Stojaković. Ukoliko javni servis Radiotelevizije Republike Srpske stane u sve ovo što vjerujem da hoće i što volio bi da hoće, imamo jako velike šanse da to napravimo. Jer ispunjavamo sve uslove koji su nam neophodni, sve što sa Sarajevo Banja Luka ima, ako najbolje, vjerovatno bolje. A Eurosong je jedna od rijetkih prilika u kojima Bosna i Hercegovina može svijetu da pokaže nešto dobro, muziku. Bilo je to sve u Dnevniku. Ostanite uz emisiju Nekad bilo. Nove informacije donosimo u 22:30. Prijatno večer i predstojeći vikend. Dobroveče, poštovani gledalci, u emisiji Face to Face državna televizija, javni TV servis Bosne i Hercegovine, televizija Bosne i Hercegovine, BHTV, je danas saopštio da zbog krize štednje, recesije, neće dogodine u Švedsku slati BH predstavnika na Eurosonga. Face TV javno nudi i vrlo ozbiljno BHTV-u da u cilju promovicanja naše države, naše kulture i pjesme, Face TV bude producent BH izbora za BH pjesmu Eurovizije.
Neki od nas imaju iskustvo u ovom poslu, mi znamo kako se to radi, kako se može organizovati i u krizi. Ako BHTV to želi, mi možemo organizovati i producirati BH Eurosong. Neka nam samo daju pravo i nema problema. BHTV čak ima pravo i obavezu da dio svog programa nabavlja iz takozvane vanjske produkcije. Tako da nema zakonskih prepreka, poštovani gledaoci, za našu ponudu koja će postati naša jedinica za produkciju Face Agency. Dakle, spremni smo da napravimo pravi pravcati spektakl u Zetri ili Skenderi, a ne ono što je večeras kasno, tamo se kasno popodne ponudila Radio Televizija Republike Srpske, koja kaže da već ima spremnu pjesmu i tako jeftino i jednostavno nudi da kao entitetska televizija, ali pripadnik javnog servisa, pošalje grupu Aleksandrija direktno na Eurosong. Mi nudimo nešto ozbiljnije veće, dakle spektakl, pravo takmičenje sa 15-20 takmičara u Zetri i u Skenderiji. Mi smo onako članovi Euronewsa, prva privatna televizija u svijetu, ispunjavamo sve svjetske standarde, pa možemo da ispunimo i standard Eurosonga. Vidimo se sutra, doviđenja.